Planirani budžet opštine Nova Varoš za 2018. godinu je 800 miliona dinara. Rukovodstvo opštine odavno je svesno da taj novac nije dovoljan za njihove ambiciozne planove i zato konstantno apliciraju na konkursima stranih i domaćih donatora. Tako su za biznis centar na Branoševcu od Evropske unije dobili 260 hiljada evra, a završetak radova očekuje se krajem građevinske sezone. Taj biznis centar podrazumeva izgradnju jednog objekta na postojećim zidinama našeg Branoševca, koji je u projektu pre 40 godina bio projekat biznis centra. Sada se na tim zapuštenim zidinama radi sa tim novcem iz fondova Evropske unije i delom našeg novca iz budžeta opštine, jedan poslovni prostor koji iznosi 400 kvadrata. I to se zove biznis centar koji ćemo podeliti našim privrednicima da zaposle neku novu mladu radnu snagu sa tržišta rada iz Nove Varoši. Također, zahvaljujući donaciji sa državnog nivoa u iznosu od 15 miliona dinara za put na Vodenoj poljani i sobstvenim učešćem od 7 miliona dinara, obezbeđen je lakši pristup za još jednu turističku destinaciju u opštini Nova Varoš. To je potpuno nova turistička destinacija, zato što smo mi opština koja ulaže mnogo u razvoj turizma, a prezasićeni smo oko naše prve turističke zone, to jest oko panorame i oko ovih hotela Novih Gore koji se rade. Tu više ne postoji ni jedan plac gde može da se napravi neki novi hotel. Mi smo doneli odluku da otvorimo novu turističku destinaciju i da približimo srce Zlatara Srbiji i svim zemljama u okruženju. Svi vaši gledaoci znaju da na Vodenoj poljani ima odlična šumarska kuća koja može da ugosti mnoge prolaznike ili namerne dolaznike i da na Vodenoj poljani ima pre 10 godina izgrađena crkva, a i manastir Kozme i Damjana koji tekako mnogo utiču na razvoj turizma u našim krajima, a i pored svega toga ta destinacija sa Vodene poljane nedaleko sa samo 12 km pešačkog hoda ili kolima spaja manastir koji se nalazi na najvišoj visini na 1450 metara i naš najčuveniji manastir, manastir Mileševu koji se nalazi na oko 500 metara nadmorske visine. Ono što se u graditeljskom naletu ispostavilo kao problem je nedostatak građevinskih firmi, što je povuklo i neke druge probleme. Prošle godine smo preneli u ovu godinu 54 miliona potpisatih ugovora i ove godine ćemo preneti u iduću i to je ono čemu se mi ne radujemo, jer sve to što prenosimo iz godine u godinu obećali smo našim sugrađanima da ćemo uraditi, što znači da nije krivica do nas nego do nedovoljno građevinskih firmi koje se bave izvođenjem radova. Mi smo imali danonoćno na području Novovaroške opštine dve odlične firme koje odlično rade svoj posao i hvala im na ovom svemu što smo izgradili. Dobro smo to radili, to su putevi Užice i putevi Zlatar Nova Varoš. Već za septembar predsjednik najavljuje potpisivanje ugovora sa Ministarstvom privrede za izgradnju novog savremenog trga, što će koštati oko 50 miliona dinara. 20 će obezbediti ministarstvo, a 30 miliona opština Nova Varoš.